Što mislite o projektu Promijen? Kako vam se sviđa? Pa mislim da to je jako dobra ideja. Znači da se ljudi kroz razne aspekte rada u različitim tvrtkama naravno susretnu sa različitim pristupima prema samom projektnom menadžmentu i dakle da shvate poantu samog projektnog menadžmenta i naravno da to sami zapravo odluče u kojem smjeru će ići temeljem iskustva koje su naučili. A koje odlike mislite da su bitne da ima jedan projekt menadžment? Jako je važno prije svega samodisciplina, ustrajnost u radu i naravno predananost. A možete nam reći neku poruku mladima koji se misle baviti projektnim menadžmentom? Zapravo ništa nije teško kao što se čini, znači treba biti samo ustrajan u onome što čovjek voli raditi i mislim da nema neke veće filozofije. Ako se nekom sviđa određeni dio posla raditi samo ustrajan, u početku uvijek ima uspona i padova, ne treba odustati znači, u samom početku, nego prevazići prve probleme i onda tako gradi se karakter. Na kraju krajeva, ako se put sastoji samo od uspona, prvi pad će biti jako koban. Dakle, dobre ne budu taknuti malo niže kote. Eto, hvala vam još jednom što ste bili naš 4. Promen. Hvala vama.